pametni su ovo Bošnjaci. Nerad primaju od istoka, ugodan život od zapada. Nikad ne žure jer sam život žuri. Ne zanima ih da vide šta je iza sutrašnjeg dana, doći će šta je određeno, a od njih malo zavisi. Zajedno su samo u nevoljama, zato i ne voli da često budu zajedno. Malo kome vjeruju, a najlakše ih je prevaliti lijepim riječima. Ne liče na junake, a najteže ih je uplašiti prijetnjom. Dugo se ne osvrću ni na šta, svejedno im je šta se oko njih dešava, a onda odjednom sve počne da ih se tiče i sve isprevrću i okrenu na glavu, a opet postanu spavači i ne voli da se sjećaju ičeg što se desilo. Boje se promjena jer im često donose zlo. Olahko im dosadi čovjek, makar im činio i dobro. Čudan svijet, ogovarate, a voli. Ljubite u obraz, a mrzite, ismijava plemenita djela, a pamti ih. Kroz mnoge pasove živi inatom i sevapom i ne zna šta nadjača i kada. Zli, dobri, blagi, surovi, nepokretni, olujni, otvoreni, skriveni, sve su to oni i sve između toga. A povrh svega moji su i ja sam njihov kao rijeka i sve ovo što govorim, to o sebi govorim.